Želimo vam dobroveče, poštovani gledaoci. Danas je u Cazinu održana preskonferencija mreže invalidskih udruženja grada Cazina. Prezentirani su dosadašnji rezultati kampanje Budite naša snaga, čiji je cilj unaprijeđenje života osoba s teškoćama u razvoju, invaliditetom, dijagnosticiranom distrofijom i drugim oboljenjima mišića, kao i osoba oboljelih od karcinoma. Zajedno smo efikasniji. Moto je cazinskih udruženja distrofičara, paraplegičara i oboljelih od dječje paralize, oboljelih od malignih oboljenja te udruženja I naše djeca su djeca. Iz tog razloga su se ujedinili I formirali mrežu invalidskih udruženja grada Cazina s ciljem unapređenja života njihovih članova. Tokom proteklih 5 mjeseci zajedno provode kampanju Budite naša snaga. Hasmir Delić, predsjednik udruženja distrofičara. Kampanja se provodi od aprila mjeseca na području grada Cazina I u sklopu kampanje osnovana je mreža organizacija osoba s invaliditetom koji djeluje na području grada Cazina I koji sad trenutno čini 4 organizacije. To je udruženje paraplegičara Cazin, pored udruženja distrofičara, udruženje oboljelih od malignih oboljenja grada Cazina I udruženje roditelja djece I mladih s posebnim potrebama grada Cazina. Ovim prijedlogom mi tražimo pravedan I transparentan model podrške udruženjima osoba sa invaliditetom kao sistemsko rješenje koje omogućava planiranje, kontinuitet I kvalitet usluga koje mi pružamo osobama sa invaliditetom. Da zajedno mogu učiniti više, vjeruje I predsjednik udruženja I naša djeca su djeca, Refik Samardžić. Mi u našem udruženju redovno imamo redovno financiranje u cirku 5000 maraka. Pošto sve moji govornici kolege su spomenuli da taj iznos za rad našeg udruženja je minimiziran, a naše potrebe su jako veće I nastojimo kroz ovu kampanju I kroz ovo učlanjivanje u umrežavanje udruženja da se ovaj financijski iznos podigne jedan veći određeni nivo, što se nadam da u idućoj kalendarskoj godini da će to biti I daleko veći iznos. Kampanja Budite naša snaga provodi se uz podršku lokalne zajednice, istakao je na današnjoj preskonferenciji mreže invalidskih udruženja grada Cazina savjetnik gradonačelnika Jusuf Bajraktarević. Lokalna zajednica podržava I treba povećati sredstva. Međutim, šta je apsurdno u ovoj državi? Da osoba sa invaliditetom, sa rijetko oboljelom bolesti u Federaciji Bosne I Hercegovine mora svoje liječenje redovno plaćati. To je porazno. Ministarstvo mora obezbijediti zdravstva, ministarstva nadležno obezbijediti ova nužna liječenja da su besplatna, a rekreaciju I druženje pomoći kroz budžet lokalnih zajednica, kroz budžet viših nivoa. Ali je nezamislivo da osoba sa invaliditetom, distrofijom, paraplegijom, malignih oboljenja mora plaćati određene lijekove u ovoj državi, mora plaćati banjsko liječenje, a bez tog banjskog liječenja ne može funkcionisati. To treba ministarstvo da odluči da to bude besplatno, a slažem se da svaka lokalna zajednica da mora dati financijski svoj doprinos I grad Cazin će podržati u tom dijelu. Iako se godinama bore za bolje danas I sutra, članovi invalidskih udruženja često se suočavaju s nepravdom, diskriminacijom I nedostatkom pristupa osnovnim resursima. Istaknuto je na kraju konferencije, a to nam je potvrdila I Elvira Mehić, koja nažalost nije imala priliku za adekvatno obrazovanje, što se odrazilo I na kvalitetu života ove 27-godišnje Cazinjanke. Ja sam Elvira Mehić, imam 27 godina, rođena sindromom, život na margini ovog grada. Želim da budete naša podrška.